Bobocicu! Bobocicu! Bing! Wow! Shakalala! Wow! Šta se dešava? O, dešava se to što si želio, dječače! Oj, ovaj vjetar će me odneti! Čekaj, nemoj da zaboraviš bombonu! Drugu godinu u saradnji sa festivalom Sarajevska zima imamo raznovrstan program. Otvaranje Sarajevske zime, dio otvaranja je bio u pozorištu mladih gdje su svoje predstavice, svoje priredbe i djeca Sarajeva predstavila na sceni pozorišta mladih. Zatim danas, upravo sada, je gostujuća predstava iz Zenice, Prodani smijeh, režije Darko Kovačovskog. Zatim 27. i 28. imamo dvije predstave iz Makedonije, jedna je za djecu u svijetu bajki u 11 sati i 28. odbrana Sokrata, također produkcija Makedonije, reditelja Dine Mustafića. Evo, osim ovog sadržaja koji se realizira u sklopu Sarajevske zime, šta je to još aktuelno u pozorištu mladih? Pa svakako, pored Sarajevske zime i naš repertoar svake sedmice je raznovrstan. Već u nedjelju sada imamo Čarobnjak iz Oza, ponovo je na sceni za naše najmlađe. U petak, sada ovaj petak, je još jedna gostujuća predstava iz Tuzle, monodrama Irfana Kasumovića, pista Safeta Sijarća, tako da imamo i gostujuće predstave, imamo naš repertoar. Naravno, kraj mjeseca će biti i nove produkcije, predstava Ime reditelja Admira Glamočaka i predstava za djecu Mali princ reditelja Slobodana Peršića. Iznenađujuće koliko je dobra posjeta pozorišta mladih iz Sarajeva. Zaista mi smo zadovoljni odzivom publike i saradnju koju imamo sa osnovnim i srednjim školama. Nedeljne predstave koje, znači, tradicionalni termin pozorišta mladih 11 sati nedelja, to je uvijek puno. U radnim danima organizujemo posebno predstave. Kao što možete sada vidjeti, vrtići su se odazvali za gostujuću predstavu iz BMP Zemice. Omar. Koliko imaš godina, Omar? 5. A jesi li bio već u pozorištu nekada? Danas. Bon. Koliko imaš godina? Nije. 4, jel? Da. Ideš u vrtić? I kako se zabavljaš u vrtiću? Dobro. Imaš drugare? Danas si došao sa drugarima u pozorište. Da li si već bio nekada u pozorištu? Da, jesam. A šta si gledao? Ovdje sam gledao Zujanić, Jaka i Zuza. A jesi bio već na nekoj lutkarskoj predstavi? Bio sam. Koju si tada gledao? Bio sam u Zagrebu, gledao Cijel kapicu, a drugi se nesećam. Je li ti bilo lijepo? Da. A šta to danas gledaš? Prodani smijeh. I je li se raduješ? Da. I jedva čekam vidjeti predstavu. Ja sam Maja Sobri, a ja imam ovakve godine. Ideš u vrtić? Da. Imaš puno drugara? Jesi li danas ovdje sa svojim drugarima? Da. Jesi li već bila u pozorištu? Da. Jel se sviđa? Zašto? Da. A šta ćete vi to da gledate? Koju predstavu? Znaš? Lukas. Zovem Sali. A koliko imaš godina? 4. I došao si danas s drugarima u pozorište, jel? Aha. I kako se sviđa ovdje? Pa ponekad ne znam. Dođeš li ponekad? Da, jesam. Jesi gledao već neku pristu? Jesam. Koju? Ali, a juče, onu još noviju, Eren. Koliko imaš godina? 4. I kako ti je ovdje, u pozorištu? Dobro. Jesi li već bio nekada? Da. Šta si gledao? Na kinu sam bio. A u pozorištu? 2 puta sam gledao. Nastri. Koliko Nastri ima godina? 4. Zašto si ti došla ovdje? Da gledam predstavu. A jesi li već gledala neku predstavu u pozorištu? Da. A jesi li neku lutkarsku gledala? Ne. Ovo je prvi put. Da tu uživaš drugarima ovdje. Gledala sam Elsu i Anu. Lud sam za slatkišima, a ti? Ma zašto si tako visio nos? Moja stvar. Pošteno. Jesi li dobro? No jesam, jesam, kao što vidiš. To nije dobro u tvojim godinama. Loš, da. Onda zamisli ono što želiš da nestane. To ništa ne valja, to je... Zgažena. Zdrobljena. Razmazana. Spljeskana. Umrni, neki, grozna bombona. Grozna, na tvojom mjestu ja i ne pijem. Ma što da radim, drugu nema.
Uđi, usmi se, lastičane, šta želiš? No, stvarno, uđi, uđi. Wow, pa ove vitrine su prepune. Znaš li ti, vjetrovine, da ja... Festival Sarajevo, Sarajevska zima je osnovao priču za djecu koja se zove Dusa lutka. Ove godine, treći put po redu, radimo sa pozorištem mladim i radit ćemo sa drugim centrima i središtima, kao što su recimo Mostar, kao što je Virovitica, Zadar, Osijek, Sarajevo i gradovi koji dolaze iz raznih dijelova svijeta sa svojom dječjom pričom, marionetama uglavnom i pozorištem za mlade, najmlađe. Mi smo imali najveće pozorište ovdje sa djecom koja sama kreirala tu scenu 7. u pozorištu mladi na otvaranju sa 1000 učesnika i roditelja i djeci i vaspitača. To je neki impuls koji smo dali puta za priču o drugom licu svijeta. Najljepše lice svijeta je dječje. Ono je puno očekivanja, nade, sreće i rekao bi interesa za ono što se događa u njihovom svijetu dok rastu. Mi mislimo da je ovaj projekat Dusa lutka jedan najznačajniji i on se razvija svojom, rekao bi, logikom. Ovdje ćemo imati prilike da vidimo predstave, na primjer, iz Sarajeva koje dolaze iz Jelčeve ulice, o bajku Riba o ribrici, imat ćemo prilike vidjeti Maloga princa, imat ćemo prilike da vidimo čudesne Ezopove basne koje dolaze iz Makedonije. Imamo ovdje sad gostovanje Zeničkog pozorišta, čim začinjemo taj profesionalni teatarski život za mlade i vjerujem da će do kraja tih 10 predstava koje ćete imati vidjeti u februaru i u martu, martovski je sposoban program, imati prilike ovisno se koliko je zapravo ta priča o djeca postala interesantna svima u ovom gradu. Ja znam da će se to održati. S jedne strane obnovljena je priča o tome kako je živjelo ovo pozit utaka sa Haraldom Kuburevićem i drugima koji su odjednom otkrili mnoga znana lica da su bili glumci, da su igrali predstave, svi pripremali. I to je zaista sjajno. Dakle, čito jedno djetinjstvo je ponovo otkriveno preko networka i socijalnih mreža. S druge strane, mi vidimo da se pojavljuju novi festival za djecu. Baš isto tako, isto je pričamo, se kreću po raznim opštinama i to mene jako raduje. To znači da će, recimo, i Nađa Mehbaš, koji ima svoje malo pozorište u jednom svom vlastitom teatru i koje ćemo otkriti u martu, imala pravo kad je u ratu pomagala djeci i omogućavala im da u slutkama njenim žive bajku i snove u najgorim mogućim okolnostima. Ja sam smatrao da naš program koji traje već 34 godine ima uvijek taj program za djecu značajan, ima od uvijek jedno 10 pravih predstava. Logično je bilo sada mi, kad smo u ratu radili sa najznačajnijim svjetskim, recimo, udruženjem za lutke, za pozorište lutaka, ovdje isto u ovoj kući. Onda je logično da smo formirali jedan projekat koji zove Dusa lutka i da ćemo pokazati koliko je to dragocjeno. Predstave koje su u repertoaru, predstave koje su rađene u Zenici sa mesom, predstave koje dolaze iz drugih gradova kao premijerne predstave su zapravo za nas jedna inspiracija da ovaj festival ima vitalnost. I vidjeli ste da cijeli festival je donio nova lica koja govori o teatru, koja govori o filmu. Naredne nedelje je film, pa ćete vidjeti kako to izgleda već ovih dana, za 2 dana počinje. Prva projekcija u Domu oružanih snaga i tu imamo posebni dio koji se odnosi na djecu. Tako da u stvari od crtanih filmova do marioneta u jednom svijetu koji odrasli pokušavaju razumjeti, jer propustili smo mnogo svi u svom djetinjstvu. To shvatimo kasno kad dođemo u godine neke, kad postanemo roditelji, nene, nane, bake, deke ili tetke, onda shvatimo očevi ili majke, onda shvatimo zapravo od kakve suštinske važnosti ne samo literatura, ne samo muzika, nego teatar. Još malo prašine tim tvojim kobinima. I opa!
Znači,